U prevratničkim i burnim vremenima Prvog svjetskog rata od 1914. do 1918. Srbija je užurbano i očajnički radila na procesu priključenja teritorije Bosne i Hercegovine Srbiji, ali na način da to izgleda kao da Bosna i Hercegovina sama to želi. Banja Luka postaje centar takvih aktivnosti. U tom periodu sve se više pojavljuje i problem banditizma, terora, pljačke i ubistava nesrpskog stanovništva Banja Luke. Kao centar velikog broja srpskog življa, ne obazirući se na Sarajevo i Zagreb, politički sloj Banja Luke je težio neposrednom pripajanju ovog dijela Bosne Srbiji. Odbori Narodnog vijeća nastojali su da se afirmiraju kao pravi i jedini organi vlasti. Vršili su hapšenja, pretresanja stanovništva, smjenu činovnika i drugo. Ovakve pojave ipak nisu bile karakteristične za cijelo područje Bosne i Hercegovine. One su najdrastičnije bile na prostoru Bosanske krajine, posebno na području Banja Luke i šire okolice. Odbijao je bilo kakve naredbe iz Sarajeva i tvrdio da je u Banja Luci osnovana država u državi, kreirajući time put za konačno priključenje Srbiji. Narodno vijeće države Slovenaca, Hrvata i Srba ostvario je kontakt sa srpskom vojskom, odnosno komandom druge armije putem specijalne delegacije upućene u Višegrad, gdje su stigle srpske jedinice 4. novembra 1918. godine. Narodno vijeće je preko linije Austro-Ugarske vojske, koja je bila pred slomom, uputilo delegaciju srpskoj vojsci na Drini. Delegacija se sastajala sa komandantom druge armije, vojvodom Stepom Stepanovićem, u malom mjestu Vardište u blizini Višegrada. U dokumentaciji Vrhovne komande srpske vojske 6. novembra vojvoda Stepanović navodi kako su predstavnici Narodnog vijeća Srba, Hrvata, Slovenaca za Bosnu i Hercegovinu tražili da se austrijske trupe u povlačenju na terenu od Foče do Kotora ne kreću preko Bosne i Hercegovine, već preko Italije, da se u Bosni i Hercegovinu ne upućuju komitske čete i da srpska vlada pruži pomoć Bosni i Hercegovini u novcu za održavanje željeznica i administracije. U drugom dokumentu vojvoda je naglasio da srpska vlada mora pomoći Narodnom vijeću kako bi došlo do što skorijeg sjedinjenja sa maticom Srbijom. Vrhovna komanda srpske vojske je tada uputila delegaciju sa misijom ujedinjenja Bosne sa Srbijom kao dio vojno-političkog plana najviših vojnih i političkih krugova Srbije. Za privremeno organizovanu vlast u Bosni i Hercegovini ovaj čin je okarakterisan kao način i put za izlazak iz teškoća s kojima su se susretali na svakom koraku. Stanovništvo Bosne i Hercegovine je smatralo da će dolazak srpske vojske, koja je tada karakterisana kao disciplinovana armija, onemogućiti pljačku i anarhiju koja je zavladala u periodu nakon rata. Međutim, ovakav čin proizveo je još teži položaj u kojemu se našla i Bosna i Hercegovina pod hegemonijom srpske elite u periodu nakon Prvog svjetskog rata. Već prve krize osjetile su se 1919. godine kada je vojvoda Stepanović angažovan u gašenju nekoliko akcija radničkog pokreta.